Mladi najčešće stiču svoja prva iskustva sa drogom u periodu adolescencije. Zloupotreba droga obično prolazi kroz više faza, a sve počinje radoznalošću. Zatim kod njih se emocionalni poremećaj javljaju najčešće kod mladih i naravno u pubertetu, znači ti njihovi hormonski poremećaj i emocionalni, a onda poremećaj afekta, znači kod njih možemo naći i depresiju. Svi ti poremećaji kod njih mogu da dovedu do želje za drogom. Primarna prevencija, odnosno sprečavanje nastanka bolesti zavisnosti, je najvažnija već u osnovnim školama i mora se podići na viši nivo. U prevenciji i otkrivanju narkomanije najveća je uloga porodice. Iz jedne stabilne, funkcionalne porodice teško ćete naći dete koje će otići da konzumira drogu. Ugledaju se na roditelje, na vršnjake, znači u školi, ili na neke javne ličnosti, znači to im je model ponašanja, znači taj model ponašanja ih uvodi u konzumiranje droge. Lečenje je kompleksno i dugotrajno, odbijaju ga kako sami zavisnici, tako i porodica zbog predrasuda. Ne mogu da kažem da se družim s tim osobama, ali ako su dobri, onda ne more biti odbačeni od društva. Treba da se ljudi otvore, treba da kažu prijateljima. Treba da ide na lečenje i ne razmišlja o drugima, nego o sebi samo. Lečenja traju od 3 do 6, 9 do 12 meseci, znači od pojedinačnog slučaja zavisi svako posebno. I uspešnost je, nemam ni neki podatak, ali vrlo mali broj ljudi zaista prekida sa konzumiranjem droge. Većina njih se vraća. Uprkos činjenici da više muškaraca koristi droge nego žene, uticaj upotrebe droga je veći na žene nego na muškarce. Iz razloga smanjene mogućnosti za žene da pristupe uslugama tretmana, bolestima, zavisnosti i rehabilitacije, dok u porodičnom kontekstu ženski partneri i deca zavisnika također imaju veće šanse da budu žrtve nasilja koje je prouzrokovano korišćenjem droga.